Na jedinstvenoj srpskoj listi Građanska inicijativa Srbija imena odborničkih kandidata za 24 opštine na Kosovu i Metohiji, ali kandidata za predsjednike u 14 opština na Kosovu. Branimir Stojanović za Gračanicu, Ivan Ređić za Štrpce, Srećko Spasić za Klokot, Dragan Nikolić za Partež, Svetislav Ivanović Novo Brdo, a Gradimir Mikić za Ranilug. Kandidati za gradonačelnike u opštinama severno od Ibra su Krstimir Pantić za Kosovsku Mitrovicu, Stevan Vulović za Zubin Potok, Dragan Jablanović za Leposavić, Ivan Teodosijević Zvečan. Poruka biračima da stave prst na čelo, da izađu na biračka mesta, kažem da stave prst na čelo i da zaokruže ono kojim garantuje opstanak na prostoru. Jedinstvenu listu podneli su i Goranci. Nosilac liste koju podržava vlada Srbije, Adem Hodža, kaže da lista ima 29 kandidata za odbornike koji su ugledni predstavnici svih sela u Gori.